Srbi su na grobove svojih rođaka i prijatelja došli samostalno ili organizovano. Na Prištinsko groblje najveća grupa je došla organizovano iz Beograda i Niša. Prevoz im je obezbedilo Ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Članovi porodica Jeftić, Milovanović, Pavlović su živjeli u Prištini do 99. godine. Od tada u Prištinu dolaze samo na zadužnice i to kada je prevoz organizovan. Pa skoro svake godine dolazim i evo šta smo našli. Našli smo prvo srušeno već od početka ovaj spomenik, ali nemamo mogućnost da ga popravim. Ali povremeno dolazimo ovdje i tako da mora se tako se raditi. Ćerkica nam je tu sahranjena. Kad god možemo, kad god se ukaže prilika, mi iskoristimo priliku pa dođemo i na grob. Zagorka Pavlović iz Prištine kaže da sa tugom dolazi na svake zadušnice, ali sa osjećajem da Prištinu nikad nije napuštala. Pogledajte, ja sam kupila tu i grobnicu da pravim za sebe i za moga supruga i za moje potomke. Ovo su nam sve uništili, ovo su sve naši grobovi, povadili su šipke, šta će im, to nije mi jasno. Dolazit ćemo dok trajemo, jer mi smatramo da je ovo naš grad. Oni koji su danas na zadušnicama u Prištini kažu da nema novo porušenih nadgrobnih spomenika. Već porušeni spomenici su delo vandala iz ranijih godina. Svi koji su danas došli na zadušnice bi se, kako kažu, rado vratili da nastave život u Prištini, ali smatraju da za to nema uslova. Vi ste stekli uslovi, kako da ne? Kako da ne? Mi ovako stari ljudi može se vratiti, inače mladi teško bi se vratili. Mislim, nema više ni za posao, ni za posao, inače, stvarno je preteško. I s obzirom da nema više i oni komšija i svih oni koji su ranije živjeli u našem okruženju i sa kojima smo se i družili i sve, onda nemamo šta više da tražimo. Pravoslavno groblje u Prištini je, za razliku od prethodnih godina, uređenije. Zato su se pobrinuli i Priština i Beograd. Kosovska vlada je izdvojila sredstva za postavljanje ograde oko groblja, a vlada u Beogradu za uklanjanje šiblja i korova. Pored Prištine, organizovan dolazak na zadužnice omogućen je danas bio i raseljenim licima iz Đakovice, Suve Reke, Peći i Obilića. Prema dosadašnjim informacijama, incidenata tokom posete grobljima nije bilo, a autobuse je pratila kosovska policija.